Dobro vam veče. Ovo je dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona. Moje ime je Anela Halilagić. Vijesti dana. U Unsko-sanskom kantonu registrovana 53 nova slučaja zaraze koronavirusom, a u BiH 526. Sindikati nezadovoljni novim pravilnikom o prijemu u radni odnos prosvjetnih radnika. Ovakvim pravilnikom jednostavno pružaju iste šanse svim ljudima kod novih upošljavanja. Behudin Pusić pušten iz Bjeljinskog pritvora. Održana preskonferencija Bihaćke građanske inicijative. Tražimo da se također pokrene pitanje odgovornosti za sve političke strukture koji se ničim ne trude da zaustave ovaj rušilački proces. U Unsko-sanskom kantonu od 193 testirana uzorka na koronavirus pozitivne su 53 osobe. Bihać bilježi 21, Cazin 12, Canski most 11, Ključ 5, Velika Kladuša 3, a Vužim 1 novi slučaj zaraze. U istom periodu registrovan je jedan smrtni ishod. Na infektivnom odjelu kantonalne bolnice u Bihaću hospitalizirano je 35 pacijenata, a njih 11 se nalazi na intenzivnoj njezi. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata testirano je 3417 uzoraka, od kojih je 526 pozitivnih na koronavirus, a umrle su 24 osobe. Od ukupnog broja u Federaciji BiH su 254 novozaražena, umrlo je 12 osoba. U entitetu Republika Srpska 209 je novozaraženih i 12 smrtnih ishoda, a u Brčko distriktu 63 nova slučaja zaraze. Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine jutros je obavješteno da će do sredine novembra naša država dobiti 50.400 doza vakcina Johnson & Johnson protiv koronavirusa. Ove vakcine će stići putem mehanizma COVAX u sedmom kontingentu isporuke za BiH. Vakcine Johnson & Johnson, koje će biti na raspolaganju BiH građanima, za razliku od svih ostalih odobrenih vakcina protiv COVID-19, daju se u jednoj dozi. Iz Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke prema kantonima je još 2019. godine upućena uredba o usklađivanju pravilnika o prijemu u radni odnos prosvjetnih radnika. U Unsko-sanskom kantonu je to nedavno i urađeno, međutim ovaj potez nije naišao na odobravanje sindikata prosvjetnih radnika. Ni prošlim, kažu, nisu bili zadovoljni, pa su razgovarali s nadležnim da se novi ne stavi u upotrebu ili barem da se iz njega izuzmu javne ustanove, tvrdeći da je jedino u našem kantonu ovakav pravilnik stupio na snagu. Ministarstvo obrazovanja Unsko-sanskog kantona, kaže resorni ministar, uskladilo je pravilnik o prijemu u radni odnos sa zakonskom uredbom, a tiče se prijema u radni odnos svih budžetskih korisnika. Pravilnik se odnosi na kriterije koji definišu pismeni i usmeni dio ispita prilikom intervjua za prijem u radni odnos. Sindikati su reagovali prema resornom ministarstvu, navodeći da su neka od prava prosvjetara narušena. Posebno kada su u pitanju ljudi sa liste tehnološkog viška i oni koji imaju ugovore na neodređeno vrijeme. Dakle, ja želim jasno podcrtati da smo mi u sami pravilnik o prijemu radni odnos, a i u pravilniku o kriterijuma o tehnološkom višku donijeli odredbe koji štite te ljude. Dakle, oni, posebno ljudi sa lista tehnološkog viška, imaju prioritet pri samom upošljavanju. Sindikalisti najviše zamjeraju, kako kažu, to što u pravilniku nema ni jedne stavke ili kriterija koji bi omogućio da se određene osobe na neki način kvalificiraju više na ljestvici. Posebno tu misle na kvalifikacije poput radnog staža ili radnog iskustva, ali i određene sposobnosti uposlenika koji bi zadovoljio to radno mjesto. Znači, sve ono što bi moglo da napravi jednu ljestvicu u kojoj bi bili pošteno rangirani. Nikako nam ne ide u glavu da radni staž i iskustvo ne igraju nikakvu ulogu, nego se dopušta da direktori ustanova mogu
da kažemo, na lijepe oči primiti nekoga uz jedan usmeni razgovor, odnosno daje se mogućnost malverzacija, nepotizma. Ono što je ovdje možda jako važno naglasiti jeste da se ovakvim pravilnikom jednostavno pružaju iste šanse svim ljudima kod novih upošljavanja, dakle i oni mladi ljudi koji imaju možda manje radnog staža i oni koji imaju više radnog staža i iskustva jednostavno pred ovim pravilnikom imaju iste šanse. U dva navrata su sindikalisti slali odgovornima u ministarstvo obavještenje da ne prihvataju ovakav pravilnik te da ukoliko i mora ići zbog zakonskog usklađivanja sa federalnim, iz njega budu izuzete javne ustanove. Iz ministarstva odgovaraju da je po dosadašnjem pravilniku ključni kriterij bio radno iskustvo i staž, a sada su to pismeni i usmeni dio ispita za prijem u radni odnos. O ovoj i ostalim temama vezanim za obrazovanje više pogledajte u TV intervju sa kantonalnim ministrom obrazovanja Alminom Hopovcem koji je na programu u 20 sati i 5 minuta. Behudin Vusić pušten je danas iz pritvorske jedinice u Bijeljini i na putu je kući, kazala je za kliks.ba njegova advokatica Mirna Avdibegović. S obzirom da advokati još nisu službeno obavješteni, nije poznato da li su Husiću određene mjere zabrane. Husića, jednog od osumnjičenih u takozvanom predmetu Srebrenički proces, uhapsili su pripadnici SIPE prema potjernici Okružnog suda u Bijeljini. U ovom predmetu osumnjičeni su još Ahmo Harbaš i Nedžad Hasić. Oni se terete da su tokom 1996. godine na području Srebrenice učestvovali u ubistvu četvorice srpskih civila. Oni su ranije tvrdili da su u montiranom procesu i pod prisilom priznali da su počinili djela koja im se stavljaju na teret. Podsjetimo, Behudin Husić je preživio genocid u Srebrenici 1995. a zatim i kolonu smrti, te se do maja 1996. sa šestoricom Srebreničana krio po šumama. Kada su se predali Ajforu umjesto zaštite, predani su policiji u Zvorniku, nakon čega su fizički i psihički maltretirani. Glavna tužiteljica u Bosni i Hercegovini Gordana Tadić se zajedno sa timom iz posebnog odjela za ratne zločine sastala u Beogradu sa tužiocima iz regiona, a glavna tema je bila saradnja na rješavanju predmeta ratnih zločina. Regionalni sastanak tužilaca o saradnji u predmetima ratnih zločina održan je u organizaciji razvojnog programa Ujedinjenih naroda i vlade Ujedinjenog kraljevstva, a domaćin sastanka bilo je tužilaštvo za ratne zločine Srbije. Na sastanku je učestvovalo oko 50 zvaničnika tužilačkih institucija u regionu. Glavni tužilac pri Međunarodnom rezidualnom mehanizmu za krivične sudove Serž Bramerc te najviši dužnosnici tužilaštva BiH, oba entiteta i Brčko distrikta, Hrvatske, Srbije i Crne Gore, kao i predstavnici međunarodnih organizacija. Centralne teme regionalnog sastanka odnosile su se na ključne izazove i probleme u saradnji, primjere uspješne saradnje, rješavanje pitanja traganja za nestalim osobama, kao i kazneno gonjenje predmeta ratnih zločina sa elementima seksualnog nasilja i zlostavljanja. Glavna državna tužiteljica u BiH Gordana Tadić se posebno sastala sa glavnim tužiocem međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove Seržom Bramercom, koji joj je iskazao podršku naporima da se predmeti ratnih zločina u regionu što efikasnije procesuiraju kako bi se tužilaštva regiona borila protiv pojave nekažnjivosti ratnih zločina 26 godina nakon završetka ratnih sukoba na prostoru bivše Jugoslavije. Novi zakon o oružju i municiji Unsko-sanskog kantona stupio je na snagu 7. juna ove godine, saopćeno je danas iz Ureda komesara kantonalnog ministarstva unutrašnjih poslova. Njime se uređuju kategorije oružja, nabavljanje i posjedovanje oružja, bitnih dijelova i municije, zatim postupanje sa oružjem i municijom te oduzimanje oružja, bitnih dijelova municije i isprava o oružju, kao i trgovina oružjem. Ovim putem pozivaju sve građane kantona koji su vlasnici vatrenog oružja da u roku od 15 dana od dana objave obavještenja izvrše zakonom propisane obaveze.
Bosanski Petrovac, jedna od najmanjih općina u državi, ali i kantonu, u posljednje vrijeme je uspjela privući veliki broj investicija. Najviše se one odnose na gradnju saobraćajne infrastrukture, ali i vodovodne i kanalizacione mreže. Pored toga, radi se na modernizaciji općinske administracije, a tokom ljeta upriličen je niz kulturnih dešavanja. U općini Bosanski Petrovac u posljednje vrijeme puno se radi na realizaciji projekata, posebno onih infrastrukturnih. Prema riječima načelnika, otkočen je proces izgradnje kružnog toka na samom ulazu u grad, koji je investicija Federalne direkcije cesta vrijedan 450.000 maraka. Završena je ili je u toku izgradnja lokalnih puteva u nekoliko mjesnih zajednica, a uskoro bi trebalo da budu asfaltirane i gradske saobraćajnice. Želim da poboljšavam putnu infrastrukturu u svim našim mjesnim zajednicama i mi smo sad pred potpisivanjem ugovora sa izvođačem radova za nastavak asfaltiranja u mjesnim zajednicama. To su Rašnovac, Smoljena, Bravsko, Kapljuh, Kolunić. Pred izradom smo projektne dokumentacije za asfaltiranje ovih puteva u gradskoj zoni ovdje. Jedan od velikih projekata koji je u fazi realizacije je izgradnja prečistača otpadnih voda vrijednosti 3 milijuna maraka, ali i kolektora od poslovne zone Gorinčani do prečistača. U toku je i projekt izgradnje sekundarnih vodova kanalizacione mreže u istočnom dijelu grada vrijedan 125.000 maraka te u naselju Gaj. Potpisan je ugovor i za izradu projektne dokumentacije za izgradnju vodovoda u mjesnoj zajednici Bravsko. Radi se o naselju Podzid, neki 30 kuća koje nemaju nikakvu vodu i mi smo našli rješenje, znači napravit ćemo evo projekat, već je u fazi izrade projekat, kad bude gotov projekat mi ćemo znati koja je to vrijednost tog vodovoda, samim tim tražit ćemo načina da obezbedimo sredstva da i taj projekat realiziramo. Pored infrastrukturnih, protekli period u Bosanskom Petrovcu obilovao je i projektima iz kulture. Iako aktivnostima bogato Petrovačko ljeto i mjesec mira i tolerancije, jesen u ovoj općini neće biti ništa manje zanimljiva. U oktobru mjesecu Centar za kulturu, zahvaljujući Federalnom ministarstvu kulture i sporta i općini Bosanski Petrovac, općinskom načelniku, realizuje projekat Dani Petrovačkih velikana, jer poznato je da Bosanski Petrovac je bogat našim velikanima, Ahmetom Hromadžićem, Jovanom Bijelićem, Ersadom Berberom i Skenderom Kulenovićem, gdje ćemo značajno dati doprinos na obilježavanje takve manifestacije. Uskoro bi trebala da bude modernizirana i općinska administracija. Naime, u toku je projekt nabavke računarske opreme sa informatizacijskim softverom vrijednosti oko 80.000 maraka. Kakvu vodu pijemo? Pitanje koje svako malo zaokuplja pažnju javnosti i svih nas. Kontrolu vode za piće na području Unsko-sanskog kantona vrši Kantonalni zavod za javno zdravstvo sa svim lokalnim zajednicama sa kojima imaju potpisan ugovor o uslužnim djelatnostima. Uzorci vode sa kontrolnih tačaka uglavnom su, kažu nam, zdravstveno ispravni. Građani Bihaća pitku vodu piju sa 6 izvorišta. Najbogatije vodocrpilište je Klokot, sa kojeg bi se prema ocjeni tehničkog direktora javnog preduzeća Vodovod Bihać Fahrudina Handukića kompletan Unsko-sanski kanton mogao snabdijevati pitkom vodom. Kvalitet voda sa svih 6 izvorišta nije upitan. Građani grada Bihaća piju kvalitetnu vodu koja se shodno zakonskim propisima postojećim i pravilnicima kontrolira, a tu kontrolu javnom preduzeću Vodovod vrši Zavod za javno zdravstvo USK i Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine. Udio zdravstveno neispravnih uzoraka vode koju piju građani Unsko-sanskog kantona, a na osnovu mikrobiološke i fizičko-hemijske analize kreće se oko 10%. Sve ove analize pokazuju, tvrde u Zavodu za javno zdravstvo Unsko-sanskog kantona, da još uvijek pijemo zdravstveno ispravniju vodu u odnosu na zemlje regiona. Zanimalo nas je i koji su glavni onečišćivači izvorišta sa kojih se voda distribuira u domove građana, na što smo dobili odgovor iz Zavoda za javno zdravstvo u pisanoj formi. Najčešći uzroci neispravnosti su indikatori fekalnog zagađenja i mutnoća, što upućuje na povezanost izvorišta pitke vode sa površinskim i podzemnim vodotocima. U distribucionoj mreži voda je uglavnom ispravna, sa izuzetkom nekih tačaka na mrežama, gdje u saradnji sa javno-komunalnim preduzećima nastojimo iznaći adekvatna rješenja.
Povezanost površinskih i podzemnih voda sa izvorištima je zabilježena i u Sanskom mostu. Riječ je o ponoru u Lušci Palanci koji je povezan sa izvorištem Zdena. Kontrole se ovdje vrše na obje lokacije. Ono što je nama bitno jeste da imamo adekvatnu informaciju kakva je, odnosno, o kvaliteti vode u Palanci, samim tim onda možemo se pripremiti i adekvatno reagovati na izvorištu Vrela Zdena. To radimo pomoću programa koji smo uveli već prije 4 godine. Fabrika za tretman voda iz Sanskog mosta raspolaže i internom laboratorijom u kojoj svakodnevno kontrolišu uzorke vode. Dodatna provjera u kantonalnom zavodu za javno zdravstvo koji je certificiran za ovakve analize radi se jednomjesečno. Iz zavoda ističu problem općine Bužim koja, kako tvrde, nikako ne vrši analize vode za piće u javnom vodovodu. Kada je u pitanju grad Cazin, prema distribuciji kontrolnih tačaka nemaju najbolji uvid u stanje vode. U općinama Bosanska Krupa i Velika Kladuša situacija po ovom pitanju je suprotna, te ocjene dobijene nakon analiza voda pokazuju kakvu vodu građani ovih općina zaista i piju. Građanski forum Bihaćka građanska inicijativa upriličio je danas u Kulturnom centru preskonferenciju na kojoj je ukazano na neprihvatljivo stanje u bosansko-hercegovačkom društvu koje su, kako je istaknuto, svojim nedopustivim ponašanjem prouzrokovali nosioci vlasti. Bosna i Hercegovina se nalazi u dubokoj krizi izazvanoj neodgovornim, kriminalnim i neprijateljskim ponašanjem pojedinih političkih prvaka u njoj, a inače malo efikasna država sada je još i blokirana, rečeno je pored ostalog na konferenciji za novinare. Građani su ogorčeni političkim terorom, stalnim prijetnjama raspadom države i ratom kao pratećim zlom, smatraju u Bihaćkoj građanskoj inicijativi. Za sada, kako je rečeno, još uvijek mirno podnose svu težinu svog bijednog i nesigurnog položaja. Ovo što se dešava u državi građani doživljavaju kao neosnovano i opasno poigravanje nosilaca vlasti s državom, smatraju u ovom građanskom forumu. Podsjećajući na izjave Milorada Dodika, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, koje redovno završavaju izrazima mržnje prema Bošnjacima i otvorenim negiranjem postojanja države Bosne i Hercegovine za račun Republike Srbije, odnosno entiteta Republika Srpska kao samostalne države. Stoga je nužno da sudski, tužilački organi Bosne i Hercegovine pokrenu postupak protiv člana predsjedništva i zaustave ga. On nema pravo da čini to što nam svaki dan čini. Tražimo da se također pokrene pitanje odgovornosti za sve političke strukture, sve centre moći političke koji se ničim ne trude da zaustave rušilački proces koji se trenutačno odvija u zemlji. U građanskom forumu traže i odgovornost vinovnika nesprovođenja rezultata općih izbora iz 2018. godine. Zašto se onda svađamo oko izbornog zakona u Bosni i Hercegovini ako se izbori ne moraju provesti, pita se Dedić. Od medija traže da se izbore za svoje pravo i slobodu, da, kako je istaknuto, ne budu slijepi sljedbenici političke moći, da počnu što otvorenije izvještavati o realnom stanju u društvu, životu ljudi, iseljavanju, socijalnoj i zdravstvenoj nesigurnosti, naglasio je. Tražimo od rukovodstva države Srbije i države Hrvatske da prekinu sa omalovažavanjem bosansko-hercegovačke države. Oni nisu naši tutori. Te su države, doduše ne Srbija, nego Federalna Republika Jugoslavije, čija je Srbija sljednica, potpisnice mirovnog sporazuma u Dejtonu. Iako u Dejtonu to oficijalno nije rečeno, opće poznato je da je agresija na Bosnu i Hercegovinu izvršena i sa istoka i sa zapada, pa rukovodstva tih država treba podsjetiti da kao potpisnici Dejtonskog mirovnog sporazuma imaju jasno propisane dužnosti prema Bosni i Hercegovini i nemaju pravo da je ugrožavaju, zaključeno je na konferenciji za novinare.
Trogodišnji projekat koji finansira misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini pod nazivom Planinari bez predrasuda povezao je planinarska društva iz 4 grada sjeverozapadne BiH. Zajedničkim aktivnostima i edukativnim radionicama tokom koji su prošli kompletne obuke iz potrage i spašavanja, orijentacije, markiranja staza i drugog, učesnici su upotpunili vlastita znanja, ali i široj društvenoj zajednici, poslali jasnu poruku da ljubav prema planinama i prirodi nema predrasuda. Planinarska društva uključena u ovaj projekat prošla su obuke, potrage i spašavanja. Znanja od životne važnosti ljubiteljima planinarenja prenosili su iskusni instruktori Saveza gorskih službi spašavanja Bosne i Hercegovine. U Sanskom mostu smo imali obuku dva vikenda za redom, spašavanje i snalaženje u nepristupačnim područjima planinskim u PID domu Kanjon u Sanskom mostu. Ono što mi je posebno drago je ono što smo uradili prošle godine da je ostalo i da je na korist svih, tako da nije devastirano sve ono što smo stvorili ove godine, kao i prošle. Planinari iz Drvara planiraju krčanje staze Velika Mala Klekovača, ali planirano je sljedeći vikend, ali vidit ćemo sve kako dozvoljavaju vremenski uslovi. Osim toga, vrijedni planinari su organizovali i zajedničke akcije čišćenja planinskih površina, markiranje nekoliko kilometara planinarskih staza na Klekovači, Grmeču, Šator planini. Posljednja aktivnost provođena je na području općine Bosanski Petrovac, gdje je domaćin bio Petrovački klub ekstremnih sportova Crni vrh. Osim planinara, u akciji su učestvovali i predstavnici OSCE misije u našoj zemlji, kojima je ovo samo jedna u nizu planiranih aktivnosti tokom septembra, Međunarodnog mjeseca mira i tolerancije. Mi smo čistili Stari grad Bjelaj, čistili smo Šatorsko jezero u Bosanskom Grahovo i sad smo čistili Vodopod Skakovac. Isto smo radili Dan pismenosti i ćemo raditi za Vijeć mladi sljedeće sedmice i na 22. septembru bit će otvoren spomenik mira i tolerancije. U narednom periodu slijede i nove aktivnosti koje imaju za cilj nastavak zajedničkih aktivnosti u korist društvene zajednice. Ono što predstoji jeste da otvorimo regionalnu kancelariju Planinari bez predrasuda koja će biti smještena u Sanskom mostu, koja će koordinirati između svih planinarskih društava koja već 3 godine učestvuju u ovom projektu i naravno plan je i cilj naša 4 društva jeste da uključimo i druga udruženja ljubitelja prirode planinara koja će nam se naredne godine eventualno pridružiti u ovom projektu. Planinari iz Bosanskih, Grahova i Petrovca, Sanskog mosta i Drvara su svim ljudima dobre volje poslali jednu univerzalnu poruku da ljubav prema planinama, zdravom okolišu i čistim vodama nema predrasuda, a prijateljstva nastala tokom ovih aktivnosti su univerzalna i neupitna. Eladin Žerić iz bihaćkog naselja Sokolac tokom noći pretrpio je veću materijalnu štetu nakon što su mu divlje svinje uništile kukuruz koji je bio posijan na parceli u Golubičkom polju. Nije ovo prvi put da divlje životinje siđu sa plješivice te u neposrednoj blizini kuća naprave štetu na usjevima. Posijani kukuruz trebao je biti hrana za tov junadi, čime se ovaj poljoprivrednik bavi, a u njegovu sjetvu i uzgoj uložio je oko 5000 maraka. Na 3 hektara posijane površine krmci su mi, odnosno divljači, jutros uništile sve, tako da nemam, znači, za naredni period nemam hranu za svoju stoku. Sad šta dalje raditi, ne znam, nisam. Da li stoku prodati, da li negdje hranu nabaviti, nije problem hranu nabaviti, ali treba i sredstva. Koja trenutno ja ne mogu sve priuštiti. SOS Balkan Rut Austrija, humanitarna je organizacija koja je stigla u Bihać sa namjerom da pomogne u rješavanju posljedica migrantske krize u Unsko-sanskom kantonu. Sagledavanjem cjelokupnog stanja kod nas njeni članovi razvili su senzibilitet i prema domicilnom stanovništvu koje već godinama nosi najveći teret ovog globalnog problema. Zato su se povezali sa ovdašnjim institucijama i organizacijama te odlučili pružiti pomoć i socijalno ugroženim porodicama Bihaća.
Pojavom migrantske krize u Unsko-Sanskom kantonu, pored domaćih, stigle su i strane humanitarne organizacije koje su prvenstveno željele pružiti pomoć ljudima u pokretu. Jedna od njih je SOS Balkan Ruta Austrija, koja djeluje na području Federacije Bosne i Hercegovine, a njena pomoć ogleda se u raznim donacijama od odjeće i obuće, ishrane do lijekova i lunch paketa za one koji bez ičega budu vraćeni sa takozvanog gejma. Posjetom Bihaća i Unsko-Sanskog kantona uvidjeli su potrebu pomaganja i domicilnom stanovništvu, među kojim je dosta onih koji nemaju nikakva primanja. Prošle godine smo podržali škole u Kladuši sa laptopima, podržali smo u seoskim sredinama žene kojima smo platili preglede za rak dojke, a sada evo uz pomoć Merhameta i uz njihovu stručnu kompetenciju mi ostvarujemo suradnju kroz koju dajemo podršku onim obiteljima kojima je to najpotrebnije u Bihaću. Ova pomoć ogleda se u nabavci ogrijeva za 11 porodica koje se nalaze na spisku gradske organizacije Merhameta Bihać. Uglavnom su to porodice bez ikakvih primanja koje žive od danas do sutra. Oni su korisnici Merhameta Bihać i mi se ovom prilikom zahvaljujemo SOS Balkan Ruta humanitarnoj organizaciji koja je dakle donirala cijelu ovu količinu drveta. Radi se od 22 palete za 11 porodica. Zahvalne su i porodice koje i same kažu da je svaka pomoć dobrodošla, a naročito ogrjev koji je za njih izuzetno skup i nedostupan. Nemamo primanja. On, ako Bog da, treba u iduće godine u penziju, a obolio je, imao je prije 2 godine udar, pa ima posljedice, sad se liječi, a i ja sam bolesna, imam autoimunu bolest i tako. Svakako nabavljamo drva, kako se snađemo, kupimo ovako, muž mirovinu neku ostavi koju ima 100 maraka. Eto, moramo se snaći jednostavno, a ovo je dobro došlo. Znači puno. Znači da ćemo se ugrijeti, da ćemo biti zadovoljni uvijek. Mi smo svjesni da ovaj grad nosi na svojim ramenima jednu veliku, veliki teret. I taj teret je migrantska kriza koja se tiče cijele Europe. I mi ne bježimo kao austrijska nevladina organizacija od te odgovornosti od koje bježe mnoge europske vlade. Mi smo tu, mi pomažemo ne samo migrantima, nego i lokalnom stanovništvu. SOS Balkan Rut iz Austrije veoma dobru saradnju uspostavio i sa drugim nevladinim organizacijama u našem kantonu, a jedna od njih je i kantonalni Crveni križ sa kojim je već realizirao nekoliko akcija pomoći. Raduje ih što su prihvaćeni i najavljuju nove aktivnosti. Rijetki su bračni parovi, rekli bismo sretnici, koji cijeli svoj život provedu zajedno u ljubavi, poštovanju i predanosti. Slavimirka i Božo Reljić zasigurno su takav par, jer zajedno broje čak 75 bračnih godina. Pronašli smo ih u Martin Brodu, najudaljenijoj bihaćkoj mjesnoj zajednici, u srcu netaknute prirode kojoj, kako kažu, mogu zahvaliti svoju dugovječnost, onu životnu, ali i bračnu. Okruženi ljepotama Une, martinbrodskim slapovima i mirisom šume, Slavimirka i Božo slave 75. godišnjicu braka i krunski pir koji dožive samo malobrojni parovi. Vjenčali su se davne 1946. godine, dobili 4 djece, 5 unuka i isto toliko praunuka. Sve ove godine dijele sretne i one manje sretne životne trenutke. Recept za sretan brak Slavimirka je jednostavno definirala. Treba da vode računa kako će živjeti. Nekad bude i svađe i toga svega, ali čovjek mora da preživi svašta u životu. A mi smo nekako potrefili se jednako ke naravi. Nismo bili neki svadljivci da se svađamo i da cijeli život tako slušali jedno drugo i tako. Malo je parova u čijem životu stanuje sklad, mir i poštovanje. Ranije je toga bilo puno više, kaže Božo. Pa ima jedna ona narodna koja kaže ovako, čovjek kad se oženi, slobodu podijeli, a dužnosti udvostruči. I na taj način se, ako to poštuju, skladan život poštuju jedno drugo i rade, jer jedno je kad je čovjek ledičan, može on kako hoće sam,
ali kad je u braku, ako poštuje jedno drugo, ne može tako da brak je ozbiljna stvar. Iako narušenog zdravlja, Reljići su, zahvaljujući životu u ovom okruženju, vitalni starci. Slavimirki je 97 i teže se kreće. Božo gazi 95. godinu i svaki dan šeta selom, obilazi slapove, uživa u njihovom hučanju i prisjeća se kako su nekada služili lokalnom stanovništvu. Kaže, trudi se da bude koristan i uvijek nešto radi. Ja sam zadovoljan svako jutro kad ustanem. Drago mi je jer ja volim raditi. Samo i imam volju za radom, ali nema snage. Uvijek nešto uradim. Božo je cijeli radni vijek od 1946. godine proveo u Bihaćkoj pošti. Službovao je u Drvaru, Kulen Vakufu i na kraju u Bihaću, odakle je otišao u penziju. On i Slavimirka imaju primanja i ne žale se. Navikli su na skroman i jednostavan život. Jedino im nedostaju ljudi kojih je u Martinbrodu sve manje. I tako dan po dan. Bračni par Reljić živi u ovom živopisnom mjestu, okruženi prirodom koja je, kažu oni, jedan od razloga njihove dugovječnosti. Umjerenost također. Domaća hrana, voda, med i čašica domaće rakije. Ajde, živi i zdravi. Šire o ovoj kao i ostale zanimljive priče koje smo pripremili možete pogledati večeras u emisiji Bez izgovora koja počinje u 21 sat i 50 minuta. Toliko u Dnevniku. Sve vijesti i sadržaje možete pogledati na našem web sajtu rtvusk.ba i na društvenim mrežama. Hvala na povjerenju i ugodan ostatak večeri uz naš program.